Znanja i veštine u pružanju prve pomoći odmerili su omladinci iz 12 gradova i opština u Srbiji. Kroz tri kategorije takmičili su se petlići, podmladak i omladina. Celodnevno nadmetanje odvijalo se na terenu i u hali Gorica Bogojević. Punktove, odnosno ekipe, ocenjivale su sudije. Mi trenutno radimo simuliranje povrede posekotine glave, to je deo šminkanja, to je realistički prikaz povrede stanja oboljenja, a nakon toga će to sanirati ekipa prve pomoći koja će zapravo izaći na teren kao da zapravo tu pruži prvu pomoć i da sanira povredu. Vidjet ćemo kako će se oni snaći. Svaki sudija sa svojim glavnim sudijom dogovara pre početka poligona šta je ono bitno, na što će da se obrati pažnju i što će da bude kriterijom za ocenjivanje svih 10 ekipa koji će se takmičiti. Tako da je to na glavnom brzina, spretnost, tehnika kojima oni vrše zbrinjavanje povreda. Takmičenje se odvijalo u pružanju prve pomoći i prikazu povreda, stanja i oboljenja. Imamo učešće preko 300 takmičara, što znači da je ovo jedan veliki događaj za mlade volontere Crvenog krsta koji se bave prvom pomoći. I nakon ovog takmičenja najuspešniji mladi volonteri, pobednici sa prvog, drugog, trećeg mesta imaju pravo da se plasiraju na državno takmičenje koje će se ove godine održati u Beogradu u septembru. Dokazujemo da prvu pomoć može svako od nas da uradi ako se nađe na licu mesta i da principijelno smo desna ruka hitnoj medicinskoj pomoći. Međuregionalno takmičenje izrodi najbolje ekipe koje prisustvuju na nacionalnom takmičenju koje će biti u Beogradu u septembru. Gradske organizacije Crvenog krsta u čitavoj zemlji šire ideju volonterizma, humanosti, dobrote i među kojima je svakako i pružanje prve pomoći. Za regionalno takmičenje Crvenog krsta u pružanju prve pomoći učesnici su se posebno pripremali, jer je cilj svake ekipe da se, pored titule, nađe i na državnom takmičenju. Inače, najvećoj i najmasovnijoj manifestaciji koju Crveni krst Srbije organizuje svake godine i koja okuplja preko 600 volontera iz cele zemlje.